Subotici su toku intenzivni radovi na berbi i žetvi poljoprivrednih kultura, kao i pripremi za predstojeću jesenju setvu. Završeno je ubiranje suncokreta, u toku je berba kukuruza. Nezavisno društvo novinara Vojvodine sačinit će predlog lokalnog akcijonog plana za razvoj medija na području Subotice, a u tom pravcu danas je u Subotici održan i prvi sastanak. Putnički saobraćaj na Horgošu 1 se odvija nesmetano, bez zadržavanja, a nakon što je od nedelja otvoren, kamioni se sa Kelebije preusmeravaju na ovaj prelaz, saopštila je uprava carina. Za dane vikenda ispred gradske kuće po 19. put biće održana manifestacija Dani pčelarstva. Više od 30 izlagača predstavit će svoje proizvode od meda. Dobroveče, poštovani gledalci. Ja sam Svetozar Dimović, a vi pratite infoblog Jueko televizije. U Subotici su u toku intenzivni radovi na berbi i žetvi poljoprivrednih kultura, kao i pripremi za predstojeću jesenju setvu. Završeno je ubiranje suncokreta, u toku je berba kukuruza, u međuvremenu je završena setva uljane repice, i to u optimalnim uslovima. Neke posebne problematike za sada nema. Ovogodišnju jesenju sezonu radova smo započeli već negde 14. 15. avgusta, pošto je pod uticajem vrlo visokih temperatura suncokret već pristigao za žetvu i tog trenutka su počeli žetveni radovi na ubiranju suncokreta. Taj posao je trajao nekih nedelju dana, pa onda je naišao neki kišni talas pa je to malo zaustavio, ali već od kraja avgusta pa tokom septembra taj posao maksimalno intenziviran, tako da na današnji dan faktički možemo konstatirati da je suncokret završen na neki 7.000 hektara sa prosječnim prinosom od 3,2 tone po hektaru, solidnog kvaliteta, i s obzirom na sve ono što je suncokret pratilo, možemo biti zadovoljni sa rezultatima koji su ostvareni kod ove kulture gajenja. Što se tiče kukuruza, on je također nešto ranije počeo da se ubire, imajući u vidu činjenicu također da je bilo suvo i toplo vreme, ali isto tako i da poljoprivrednici u zadnje vreme forsiraju takozvane rane hibride kukuruza koji rano prispevaju sa karakteristikama ranog otpuštanja vlage, i tako da možemo danas konstatovati da smo ubrali nekih 7.500 hektara, to je nekih 18-19% površina. Prinos kukuruza je znatno manji naravno nego prošle godine, ali on je na nivou negde od 6 do 7 tona po hektaru, u zavisnosti od primenjene tehnologije i ostalih procesa koji su pratili određenu parcelu. Šećerna repa je također na pomolu da se, zapravo počelo je vađenje juče i danas ove kulture, znači to su tek početni rezultati, očekuje se, bar kad su u pitanju površine na pravim licima, da će biti nekih 5 tipa, možda čak i 6 vagona po hektaru, dok soja, koja je relativno na nekih 2000 hektara zasejana, također se ulazi u završnu fazu žetve, tu imamo prinos u nekom rasponu od 2 do 2,5 tone po hektaru suvog zrna. Što se tiče jesenje setve, da li su već definisane površine i koje će kulture biti najdominantnije? Plan setve je već na neki način definisan, uz ogradu da ćemo pratiti njegovu realizaciju i vidjet ćemo kako će biti na kraju to i ostvareno. Činjenica je da se planira nekih 26-27.000 hektara kao i nekako ranijih godina, od toga će pšenica zauzeti 20.000 hektara, uzim ječam također ima određeni interes, računa se oko 3.000 hektara će biti zasejano, nekih 600-700 hektara tritikalea, i ono što je bitno, uljana repica je negde na 1600-700 hektara zaplanirana i već je unazad nekoliko dana taj posao i završen. Znači, uljana repica je posejana. Prema izveštajima sa terena, koja problematika prati jesenje radove u Subotici? Neki posebni problema nema. Poljoprivrednici su se dobro organizovali, pripremili i rade maksimalno koristeći svaki pogodan trenutak na ovim poslovima.
Privredna komora Srbije od danas počinje da pruža novi asortiman usluga koje bi privrednicima u Srbiji trebalo da omoguće lakše poslovanje. Kako je rekao predsednik Marko Čadež, nove usluge će se odnositi na pravno savjetovanje, analize tržišta, pomoć u razvoju poslovnih ideja, biznis planova i projekata, veću pomoć u plasmanu proizvoda na strana tržišta, kao i pristup fondovima Evropske unije namenjenim za male, srednje i velike preduzetnike. Trudit ćemo se da kompanijama obezbedimo informacije o carinskim propisima, o tome šta ih čeka na drugim tržištima. Pružit će im se dobri savjeti, analize, šta i gde mogu da urade, kako da nađu partnere na tim tržištima, kazao je Čadež. Prema njegovim rečima, novi asortiman usluga obuhvatit će i informacije za predstavnike malih, srednjih i većih preduzeća o tome kako da kroz projekte i različite programe što bolje iskoriste finansijske resurse u okviru fondova Evropske unije. Nezavisno društvo novinara Vojvodine sačinit će predlog lokalnog akcionog plana za razvoj medija na području Subotice, a u tom pravcu danas je u Subotici održan prvi sastanak predstavnika ovog društva, lokalne samouprave, medija i nevladinog sektora. Generalni sekretar Nedim Sejdinović rekao je da će u izradi plana učestvovati kako predstavnici lokalne samouprave i ovog društva, tako i drugi donosioci odluka, odnosno predstavnici medija i civilnog društva. Izrada lokalnog akcionog plana za informisanje je obaveza lokalnih samouprava koja proističe iz novog zakona o informisanju iz avgusta prošle godine. Lokalni planovi, kako je rekao Sedinović, treba da stvore osnov za kvalitetno informisanje građana, dok će i sami mediji imati korist od planova. Po našem mišljenju će i sam grad Subotica moći da kroz taj proces ima jasne benefite. Jedan od njih je svakako sigurno želja lokalnih vlasti da imaju kvalitetno informisane građane koji na osnovu kvalitetnih informacija mogu da donose važne životne odluke. Druga stvar je što će lokalna samouprava u ovom procesu pokazati da razume medijske zakone, razume ne samo da razume i kvalitetno primenjuju, nego ide i korak dalje, strateški promišlja kako one mogu na lokalnom nivou da se unaprede. U pojedinim opštinama u Srbiji nema dovoljno MMR vakcina protiv malih boginja, zauški i rubeola zbog zastoja u isporuci usled problema u proizvodnji, ali se očekuje od 1. oktobra, poručeno je danas iz Instituta za javno zdravlje Srbije Milan Jovanović Batut. Navode i da se vakcine očekuju u najskorije vreme, odnosno već oko 1. oktobra, kao i da nema opasnosti od epidemije. Ugovoreni dobavljač za MMR vakcinu bio je u obavezi da isporuči ugovorenu količinu vakcina do kraja septembra. Kratkotrajno odlaganje vakcinacija dece neće ugroziti njihovo zdravlje, navode u toj ustanovi, i napominju da će kratkotrajno odlaganje biti prevaziđeno preraspodelom postojećih količina MMR vakcine. Proizvođač, britanska firma Glaxo, nas je neposredno pred isporuku obavestila o problemima u proizvodnji i nikakvih problema nije bilo sa tenderom ni sa izborom dobavljača, rekao je Tanjugu direktor Batuta Dragan Ilić. On je rekao da očekuje da će se vrlo brzo, u najskorije vreme, zahvaljujući dodatnom angažmanu proizvođača, ta vakcina naći u dovoljnim količinama. Ilić je naglasio da roditelji nemaju razloga za zabrinutost zbog trenutnog zastoja, kao i da zbog toga ne postoji opasnost od epidemije. To podrazumeva da bude dovoljno vakcina, njih će biti dovoljno, podvukao je Ilić. Putnički saobraćaj na Horgošu 1 se odvija nesmetano bez zadržavanja, a nakon što je od nedelje 20. septembra za putnički i za teretni saobraćaj otvoren ovaj granični prelaz, kamioni se sa Kelebije preusmeravaju na ovaj prelaz, saopštila je Uprava carina. Veljko Daničić, šef teretnog prelaza Horgoš 1, kaže da je stanje na tom prelazu pod kontrolom i da na ulazu u zemlji nema zadržavanja, ali da je kolona kamiona na izlazu trenutno duga oko 2 km. Mada se radi punim kapacitetom, očekujemo da će se ka Horgošu uputiti vozači teretnih vozila sa drugih graničnih prelaza, što će svakako značiti veću gužvu na izlazu iz zemlje, dodaje on. Na graničnom prelazu Kelebija u putničkom prometu nema zadržavanja, dok se na terminalu Kelebija, preko koga je za poslednjih 24 časa prešlo oko 650 kamiona, pritisak značajno smanjio nakon što je Horgoš 1 ponovo otvoren za teretni saobraćaj. Trenutno na izlazu ima 20
desetak kamiona čeka se do sat vremena, kaže šef teretnog prelaza na Kelebije Dragan Andrić i dodaje da je situacija na ulazu potpuno normalizowana, kao i da će inspekcijske službe od danas biti prisutne samo na Horgošu, kao što je i bilo i pre ovih dešavanja. Od subote 19. septembra 2015. godine, Mađarska granična služba je za saobraćaj ponovo otvorila prelaz Bački Vinogradi Ašothalom. Reč je o putničkom prelazu koji radi u periodu od 7 do 19 časova. Dakle, kada je u pitanju putnički promet ka Mađarskoj, on se normalno odvija preko graničnih prelaza Horgoš 1, Kelebija, Bajmok, Đala, Bački Brega od subote ujutru i preko Bačkih Vinograda, navodi Uprava Carina u svom današnjem saopštenju. I ove godine u akciji da se zna ko kosi, a ko ne kosi, ističemo pozitivne i negativne primere održavanja zelenih površina, bilo da su javne ili privatne. Smatramo da se samo adekvatnim održavanjem zelenih površina mogu postići smanjenje alergijskih reakcija kod onih naših sugrađana koji su alergični na, u prvom redu, ambroziju. Nažalost, svakodnevno primamo pozive onih koji žele da daju doprinos ovoj akciji. Trudimo se da snimimo sve prijavljene površine, a ukoliko i vi imate takvu komšilu, prijavite je putem e-mail adrese ueko@junord.net. Danas krećemo pažnju na korovu u Lošinjskoj ulici. Korovska površina naslanja se odmah na parcelu s kukuruzom, a s obzirom da se radi o ulici koja povezuje Senčanski put sa javnim skladištima i vodi dalje ka Paliću, veliki broj vozila koji ovuda prolazi samo pogoduje širenju polenovih zrna korova na ovoj parceli, a koji čine deo izuzetno visokih koncentracija polena korova koje su aktuelne ovih dana. Da može i drugačije, pokazuju okućnice stanovnika ove ulice koji se trude da urednim održavaju površine ispred svojih kuća. Za dane vikenda od 25. do 27. septembra ispred gradske kuće po 19. put biće održana manifestacija Dani pčelarstva. Više od 30 izlagača predstavit će svoje proizvode od meda. Svečano otvaranje obavit će se u subotu 26. septembra od 10 časova. Za posetioce će biti organizovana i nagradna igra. U sva tri dana posetioci će moći da kupe i da se uvere u kvalitet pčelinih proizvoda. Cela manifestacija bit će propraćena i raznovrsnim programom. Kupovinom bilo kog pčelinog proizvoda svaki kupac učestvuje u nagradnoj igri, čije će izvlačenje biti u subotu od 17 časova i 30 minuta. Pozivaju se Subotičani da i ove godine posete mednu manifestaciju. Pa očekujemo da nas građani posete, da probaju naše proizvode. Želimo im pokazati čak i neke nove proizvode na bazi meda, kao što je pivo od meda, sladoled od meda, neke kolače na bazi meda, zatim se tradicionalno medovač od meda, kafa od meda, kafa sa medom. Tako da spremili smo jedan bogat program i nadam se da će građani doći u što većem broju. Više od 30 izlagača iz cele Srbije ponudit će svoje proizvode. Pčelini proizvodi sve više se koriste, a i sami proizvođači su zadovoljni kada je u pitanju ova godina. Pčelari su uglavnom zadovoljni, jer godina je bila prosečna, znači nije bila ono što kažemo iznad proseka i tako dalje. Najverovatnije da smo imali, nismo imali mogućnosti da imamo više meda iz više razloga. Prvo to što klimatska situacija, vremenska situacija nije pogodovala, a između ostalog i vidite i sami da poljoprivredni proizvođači, ratari i normalni voćari koriste u izuzetnoj velikoj količini razne te, da kažemo, hemikalije i prema tome skraćuje se životni vek naših pčelica, majica.
potpredsednika pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za obrazovanje, propise upravo i nacionalne manjine, nacionalne zajednice Mihalj Njilaš, čestito je rukovodstvu i pripadnicima jevrejske zajednice u autonomnoj pokrajini Vojvodini i Republici Srbiji najsvetiji jevrejski praznik Jom Kipur, praznik očišćenja, pomirenja, pokajanja i praštanja sa željom da ga provedu u duhu svoje vere u molitvama u krugu svojih porodica i prijatelja. Jom Kipur se slavi 10. dana meseca Tišri i nastavak je praznovanja početka jevrejske godine Roš Hašana. Roš Hašana zajedno sa Jom Kipurom razlikuje se od ostalih praznika po atmosferi, ozbiljnosti, a 10 dana koji dele ova dva praznika nazivaju se strašni dani. Jamim Noraim, kada prema verovanju ljudska zajednica izlazi pred nebeski sud na Jom Kipur, kada po jevrejskom verovanju Bog sudi i oprašta grehe iz prethodne godine, religiozni Jevreji ne piju i ne jedu između dva zalaska sunca. Po jevrejskom zakonu, pokajanje je obaveza svih vernika i počinje već u poslepodnevnim časovima dana uoči praznika i ponavlja se na sam dan Jom Kipura na večernjoj i jutarnjoj, popodnevnoj i zaključnoj molitvi. Od jutros u 10 časova Subotica je bez gasa. Razlog su radovi na vodovodnoj i kanalizacionoj mreži u ulici Matije Gubca. Normalno snabdevanje gasom trebalo bi da bude uspostavljeno od četvrtka, navodi se u saopštenju Subotica gasa i dodaje da svi koji budu imali poteškoće prilikom ponovnih pokretanja mogu da pozovu dežurnu službu ove firme na telefonske brojeve 641-211 ili 064-114-289. Zbog radova na mreži sutra struje neće biti od 9 do 10.30 u Subotici u Titogradskoj ulici u okolini Lovačkog doma, od 11 do 12 Grabovačka i 27. marta, od 9 do 13 časova Ljutovo, Peščarina u okolini firme Caseus i od 9 do 12 časova Mala Bosna, deo Subotičke od broja 54 prema Bajmuku i Salaši u okolini. Slede sportske informacije. Igrači iz stonoteniskog kluba Spartak početak novog šampionata počeli su pobedom. Ekipa Mirka Gavrilovića pobedila je sastav Crvene zvezde iz Beograda rezultatom 4-0. Dva meča su završena posle odigrana 4, a dva posle odigrana 3 seta. Što se tiče pojedinačnih rezultata, Kostadinović i Jeftović 3-1, Grbić i Jelača 3-0, Halas Mihajlović 3-1, Kostadinović Jelača 3-0. Ove godine cilj Subotičkog kluba je da se plasira među 4 najbolje ekipe u državi. Iza nas je iznenađenje, ali kad malo vratim film unazad 3-4 meseca kako smo se spremali, jeste to tako u stvari. Kostadinović je spreman, vi znate i vaši cenjeni gledalci znaju koje su temperature bile letos, 36-7 napolju, u našoj sali je 10 stepeni više, znači izdržavala su deca i predstavljaju Kostadinović, Mali Čokić i cijela prva ekipa, tu su još plejada mladih, ja hoću reći klinaca, kao što je Mali Bognar, Bence, Martinović, Nikša, sa koje sam vam nabrajao, to su oni su bili njih dvojice u juniorskoj, zapravo kadetskoj reprezentaciji, bili su na prvenstvu Evrope. Dok nekim sportistima sezona tek počinje, neki klubovi privode takmičarsku sezonu kraju. Jedan od njih je i biciklistički klub Spartak. Po rečima trenera Dejana Perčića, još nekoliko trka je ostalo, ali klub Spartak je i više nego zadovoljan. Takmičar Dimitrije Žarković-Đolaji u juniorskoj konkurenciji osvojio je balkanski šampionat na kronometru koje je održano u Turskoj. Dimitriju je ovo rezultat kruna dobrog rada i lepši kraj sezone nije mogao da se završi kako po njega, tako i po klub. Pa ova sezona nije počela baš najbolje, imali smo dosta pehova, povreda, to je karakteristično za nas na severu, pošto početak godine uvek hladan i mi se kasno spremimo, ali kako je krenula, kako je odmakla sezona, snizali smo uspehe, bili smo osmi ekipno na Europskom prvenstvu, ja i moj kolega Dara iz kluba sa reprezentacijom i evo ovaj vrhunac, ovo balkansko prvenstvo i prvenstvo Vojvodine. To je cilj bio, da kažemo, i trudio sam se, posebna disciplina i meni karakteristična, i trudio sam se i došao od rezultata.
Takmičari biciklističkog kluba Spartak uspešni su bili i na prvenstvu Vojvodine u Novom Sadu i tako ispunili očekivanja kluba. Treba istaći da se ove godine klub takmiči sa 18 takmičara, što nije bio slučaj ranijih godina. Dimitrije osvojio ovaj drugo mesto, Dario bio prvi na kriterijumu, Milan Dragović kod seniora bio prvi, David Kučar kod kadeta prvi, Nikola treći, kod mlađih kadeta imao sam prvo, drugo i treće mesto, znači Bajić Marko bio prvi, Luka Išpanović drugi, Akoš Kučar treći i Dino Avdić peti, a kod poletaraca Mark Perčić je bio četvrti s istim bodom brojeva sa trećim vozačom, ali na bolji plasmani su odlučivali u sprintovima. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano vreme, duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 14, maksimalna dnevna 28 stepeni po Celzijusu. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj. Izvestan oprez se savjetuje astmatičarima i kardiovaskularnim bolesnicima. Promenjivo raspoloženje, problemi sa snom i glavobolja su mogući kod meteoropata. Preporučuje se adekvatno odevanje. Još jednom gledamo najvažnije vesti. U Subotici su u toku intenzivni radovi na berbi i žetvi poljoprivrednih kultura, kao i pripremi za predstojeću jesenju setvu. Završeno je ubiranje suncokreta, u toku je berba kukuruza. Nezavisno društvo novinara Vojvodine sačinit će predlog lokalnog akcionog plana za razvoj medija na području Subotice, a u tom pravcu danas je u Subotici održan i prvi sastanak. Putnički saobraćaj na Horgošu 1 se odvija nesmetano, bez zadržavanja, a nakon što je od nedelja otvoren, kamioni se sa Kelebije preusmeravaju na ovaj prelaz, saopštila je uprava carina. Za dane vikenda ispred gradske kuće po 19. put biće održana manifestacija Dani pčelarstva. Više od 30 izlagača predstavit će svoje proizvode od meda. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz Jueko.